Dobroveče, poštovani gledalci. Na programu radiotelevizije Novi Pazar pratite centralnu informativnu emisiju Dnevnik. Ja sam Senada Kalić. Početak Dnevnika uobičajeno rezervisan za pregled najvažnijih vesti. Delegacija Novog Pazara, predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem, prisustvovala konferenciji povodom završetka četvorogodišnjeg projekta za razvoj privatnog sektora. U novopazarski dispanzer stigao Sinflorix, nova vakcina za decu protiv opasne bakterije pneumokok. Prvi deo festivala stvaralaštva mladih u okviru kog su nastupile osnovne škole završen, počelo predstavljanje srednjih škola. Direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović primio šampione Srbije u boksu Emira i Ekrema Hanušu, ocenivši da je posle dužeg vremena ostvaren značajan rezultat na amaterskom ringu. U petak sunčano i još toplije, tokom vikenda promenljivo temperatura u Novom Pazaru do 18 stepeni. Čistoća zavisi isključivo od nas. Ne dozvolimo da živimo u đubretu. Đubreto je mesto u kontejneru, ne ispred naših zgrada, niti u dvorištima naših škola. Ako voliš svoj grad, čuvaj ga. Neka bude čisto, da Pazar zablista. Razvojna agencija Srbije i Američka agencija za međunarodni razvoj USAID obeležile su konferencijom završetak četvorogodišnjeg projekta za razvoj privatnog sektora koji je doprineo razvoju malih i srednjih preduzeća i preduzetnika Južne i Jugozapadne Srbije. Konferenciji je prisustvovala delegacija Novog Pazara predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem. Kao primjer najbolje prakse predstavljen je projekat Pešter Agroklaster iz Novog Pazara. Za uspješno sprovođenje projekta Regionalne razvojnoj agenciji Sandžaka Seda uručena je zahvalnica. Zahvalnicu je primio direktor Sede Samir Kačapor. Prema njegovim riječima, ovaj projekat je bio veoma važan za privredu Novog Pazara, Sjenice i Tutina. Pružena je podrška prilikom osnivanja novih preduzeća, stvaranja novih radnih mjesta, ali je, kako objašnjava Kačapor, pružena financijska kao i nefinancijska pomoć za firme koje postoje dugi iz godina. Kačapor ističe da je od 40 novoosnovanih firmi u okviru ovog projekta čak 29 osnovano uz pomoć Regionalne razvojne agencije Sandžaka Seda. To, kako objašnjava, govori i o spremnosti naših privrednika da koriste raspoloživa sredstva, ali i o spremnosti Regionalne razvojne agencije Sandžaka da im u tome pomogne. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac bio je gost na svečanosti povodom završetka programa. Biševac je poručio da je osnaživanje domaće privrede strateško opredeljenje. On je posebno naglasio da ovakvi rezultati ohrabruju, te da mu je drago da je još jednom pokazan preduzetnički duh. Ovim projektom je, kako objašnjava Biševac, pružena financijska pomoć privrednicima i stvorena je pozitivna poslovna klima. Biševac smatra da je posebno značajno da su se privrednici povezali međusobno, jer je to, kako tvrdi, najbolji način da pristupaju tržištu i međunarodnim fondovima. Inače, ukupna vrijednost projekta je 4 miliona dolara, a njegov cilj bio je jačanje firmi iz privatnog sektora u 12 opština, ekonomski ugroženih područja Južne i Jugozapadne Srbije. Kroz projekat je podržano 184 preduzeća i 8 klastera, otvoreno je oko 500 novih radnih mjesta, oko 160 na određeno i više od 1600 sezonskih radnih mjesta. Projekat je realizovan uz podršku partnera Regionalne razvojne agencije Zlatibor, Regionalne razvojne agencije Sandžaka Seda, Centra za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga, te Regionalne agencije za prostorni i ekonomski razvoj Kraljevo. U okviru posticajnih mera za zapošljavanje, lokalna samouprava Priboja opredelila je 2 miliona dinara holandskoj kompaniji Woody World, koja je uposlila u početnoj fazi proizvodnje 20 radnika u svom pogonu u slobodnoj zoni. Zahvaljujući na subvencijama, holandski investitori najavili su na osnovu novih pristiglih ugovora i poručbina otvaranje još 20 radnih mesta do kraja ove godine u procesu povećanja objema proizvodnje montažnih kuća za evropsko tržište.
Nakon adaptacije poslovnog prostora od 3000 kvadrata u slobodnoj zoni Priboj, holandska kompanija Woody World otpočela je proizvodnju prvih serija montažnih eko kuća za kupce u Holandiji i Njemačkoj, dok su u toku i pripreme na instalaciji nove linije proizvodnje hotelskog nameštaja spram novih poručbina i standarda evropskog tržišta. Malo smo investirali u pogon, u mašine, počeli smo tu probnu proizvodnju, odradili smo, evo sad se radi puna proizvodnja. Trenutno imamo 20 ljudi zaposlenih, svakim danom će se to malo više širiti, to je to. Potpisujući ugovor o subvencijama za zapošljavanje vredan 2 miliona dinara, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović najavio i nove podsticajne mere prilikom proširenja proizvodnje i najavljenog novog zapošljavanja radnika. Ja se zahvaljujem investitoru i ovo je jedan dokaz opravdanosti i opredeljenja vlade Republike Srbije da Priboj dobije slobodnu zonu i napora našu da se ta slobodna zona stavi u funkciju interesa naših građana i cele opštine. Nadam se da će firma koja je prepoznala Priboj kao mesto za investiranje uspešno raditi, ne sumnjam u to, vidim jedan ozbiljan pristup, kvalitetan rad, radnici su i prezadovoljni uslovima sa radom, tako da zadovoljstvo je kad vidite jednog čovjeka koji je u Priboju uspio da nađe posao, a ne kad čujete planove firme i kad vidite realno ostvarenje tih planova. U prvoj godini od počinjanja proizvodnje 5 stranih investitora u slobodnoj zoni Priboju poslali su oko 300 radnika, dok se u toku sljedeće godine najavljenim razvojem poslovanja očekuje dupliranje broja zaposlenih, čime bi se prvobitni plan od 600 do 700 novootvorenih radnih mesta u slobodnoj zoni i ostvario već u drugoj godini poslovanja. Delegacija stranke Demokratske akcije Sandžaka posetila je tokom nedelje ambasade Republike Turske i Republike Nemačke u Beogradu i u odvojenim razgovorima izrazila stav da je održani protestni skup imao za cilj da izrazi protest zbog kršenja osnovnih ustavnih načela nad Bošnjacima od strane državnih organa Srbije na teritoriji Sandžaka. Delegacija SDA Sandžaka je podsjetila da je neophodno da se svi zločini nad Bošnjacima rasvijetle, da se kazne svi koji su učestvovali u tim zločinima, što podrazumijeva i sprovođenje lustracije u državnim organima Republike Srbije na svim nivoima, stoji u saopštenju. SDA Sandžaka je pozvala ambasadore da u okviru svojih mogućnosti i u saradnji sa Evropskom unijom i OEPS-om pomognu da se usaglasi nacionalna struktura u državnim organima sa javnim ovlašćenjima, da se pristupi hitnoj reviziji akcionog plana za poglavlje 23 i 24 i da se u akcioni plan ugrade legitimni zahtjevi Bošnjaka. U toku sastanka je izražena zabrinutost od strane rukovodstva SDA Sandžaka zbog inicijative i svečešćih najava da će se takozvani ruski humanitarni centri osnivati u Sandžaku i Vojvodini. Upućen je poziv ambasadorima da razmotre mogućnosti o pomoći u vidu podsticaja za projekte u oblasti poljoprivrede i stočarstva u Sandžaku. Predstavnik ambasade Njemačke je izrazio nadu da će ubrzo posjetiti Sandžak i nastaviti razgovore po ovim temama. Razgovori sa predstavnicima ambasada vode se u cilju implementacije i prezentacije zaključaka usvojenih 2. marta 2018. godine na protestnom skupu u Novom Pazaru. Delegaciju SDA Sandžaka činili su Ahmedin Škrijelj, generalni sekretar stranke i narodni poslanici u Skupštini Srbije Bajro Gegić i Enis Imamović, stoji u saopštenju SDA Sandžaka. Prema kalendaru obavezne imunizacije za decu rođenu 1. januara 2018. godine uvrstit će se još jedna vakcina. Ona će početi da se daje deci sa navršena 2 mjeseca života od 2. aprila. Ovo je vakcina protiv pneumokoka i dispanzer za decu i mlade. Dobit će 420 doza. Vakcina koja je već godinama unazad u zemljama Evrope deo obavezne imunizacije konačno dolazi i kod nas. Prema rečima doktorke dispanzera za decu i mlade Vesne Despotović, 420 doza biće dostavljeno ovoj zdravstvenoj ustanovi. Kako je rekla, to je konjugovana polivalentna vakcina koja sadrži 10 stereotipova pneumokoka. Ona se daje u prvih 6 mjeseci u 3 doze, znači zajedno sa onom petovalentnom vakcinom.
jedna u jednu natkolenicu, druga u drugu natkolenicu. Znači, tri doze se daju do 6 meseci. Ako dete ne primi do 6 meseci, od 7 meseci do godinu dana daju se 2 doze i revakcina ide sa godinu i po, 18 meseci, znači godinu dana od zadnje vakcine. Inače, vrlo je važno, ako dete ne primi, znači, tu vakcinu do godinu dana, od godinu dana do 5 godina daje se samo 1 doza. Pedijatar za predškolski uzrast, doktorka Sanela Delić, istakla je da ova vakcina sprečava brojne bolesti koje može izazvati bakterija pneumokoka, koja je inače i normalni stanovnik sluzokože gornjeg respiratornog trakta, kazala je ona. Ta bakterija može da se tako reći razmnoži i da postaje patogena, odnosno da izazove neke teške bolesti kao što je pneumonija, kao što su češće upale srednje guva ili meningitis, odnosno upala mozga koja može da uzrokuje sepsu. Ova vakcina štiti i jako je dobro za našu decu da se kreće sa ovom imunizacijom, odnosno zaštitom od tih vrlo čestih bolesti koje nekada mogu da i budu jako, jako opasne. Sinflurix, kako se ova vakcina zove, primaće deca rođena od 1. januara 2018. godine, saopštio je Republički zavod za zdravstveno osiguranje. Naša ekipa je nakon priloga emitovanog prošlog meseca na radioteleviziji Novi Pazar o nemaštini Nenada i Danijele Ješić, koji sa 6 dece u prijepoljskom naselju Zalug žive na rubu egzistencije, danas posetila tu porodicu u nameri da sazna da li im je neko pritekao u pomoć. Kada smo sredinom februara posetili ovu porodicu, u domaćinstvu Ješića nije bilo dovoljno hrane da nahrani gladna usta 6 mališana. Ogrevnog drveta također bilo je pri samom kraju. Ipak, zahvaljujući humanim ljudima koji su videli prilog o ovoj familiji, pomoć je stigla vrlo brzo. Pomogli su nam neki ljudi iz Pljevalja, 2 ljudi su dolazili, jedan radio u pekari pa su nam donijeli neku pomoć što su ljudi po Pljevima prikupili i bilo je pomoć iz Brodareva. Su nam donijeli namirnice, hranu, sve, hrana, so, tako te namirnice. Onda su iz Beograda su neki ljudi isto uplaćivali mi novac na žiroračun račun ili poštu. Pa tako da ne mogu da znam ko je sve uplatio jer je preko pošte nekad uplaćivan, nekad preko banke, ne znam odakle su sve bili. Jedan je iz Kragujevca i iz Beograda su mi uplaćivali novac na banku. Novac koji su humani ljudi uplatili na račun Danijele Ješić iskorišten je uglavnom za kupovinu hrane, ogreva i za obnovu poderane dečije garderobe. Sada nova nedaća kuca na vrata ovog oronulog doma. Dug za struju dostigao je iznos od čak 50.000 dinara. Dolazili su neki dan ljudi iz distribucije da mi isključe struju. Ja sam rekao da nemam nikakvih uslova za djecu, da ne mogu ni vodu da ugrijem, ni ništa, da ih operem djecu i onda su oni otišli, nisu htjeli da mi isključe. Koliki je dug vaš prema distribuciji? Ja sam dobila račun iz distribucije 22.000. Međutim, ljudi kad su dolazili kažu da ima 50.000. Ja sam dobila račun 22.000 i nešto još, ali oni kažu da ima 50.000. Dok se vršnjaci 8-godišnje Danke i 6-godišnjeg Darka igraju bezbrižno na tablet računarima i mobilnim telefonima, ova 2 mališana još uvek ne znaju kako te savremene stvari izgledaju i imaju samo jednu želju. Idem u prvi razred, uzavuk, ima puno drugara. A šta je ono što bi ti volela da dobiješ, šta ti hvali da se igraš? Probao sam stara lopta, volio bi da dobijem novu loptu. Za razliku od humanitaraca i svih delova zemlje koji su pritekli u pomoć porodici Ješić, reakcija i pomoć onih od kojih se to očekivalo, pre svih centra za socijalni rad i lokalne samouprave, u ovom slučaju je izostala. Regionalna turistička organizacija Sandžaka, koja je učestvovala na 27. Međunarodnom sajmu turizma u Budvi, predstavila se uspešno zahvaljujući brojnim saradnicima i partnerima. Među njima je i restoran SAS, koji je odnedavno obogatio ponudu, a menadžment te firme opremio i deo restorana u okviru postojeće kule.
Direktor regionalne turističke organizacije Haris Gegić kaže da je na Jadranskom sajmu Sandžak predstavljen u najboljem svetlu, te je štand ove organizacije bio posećen i izazvao veliko interesovanje tamošnjih posetilaca. Ovoj turističkoj organizaciji pomogli su brojni saradnici i partneri, a među njima i restoran Saz. Gegić kaže da su ugostitelji i hotelijeri najveći nosioci turističkog razvoja jedne destinacije. Ono što je vrlo važno da ćemo mi staviti akcent ovoj godini na hotelijere i ugostitelje, jer smatramo da su oni najveći nosioci turističkog razvoja jedne destinacije i moramo ceniti i uvažiti njihovo ulaganje i investicije koje oni u toku godine i ulažu i promovišu i čine sve da samu destinaciju i objedinjenu turističku ponudu ove tri opštine učine interesantnim u hotelskom i ugostiteljskom smislu. Od nedavno svoj jelovnik restoran Saz obogatio je se preko 10 novih specijaliteta. 15 godina rada menadžment ove firme obeležio je otvaranjem i novog dela u okviru kule, koji je opremljen prema najsavremenijim standardima, a sa ciljem da svojim gostima ponudi osim kvalitetne hrane udobniji ambijentalni prostor. Vlasnik Saza kaže da se menadžment i osoblje trude da budu u vrhu kada je u pitanju usluga, te da prate sve svetske standarde, a poseban program Saz nudi gostima tokom meseca Ramazana. Kao što i sami znate, sam večeras imam grupu od 20-25 ljudi i relativno smo sve to ok brzo dali. Ali kad neđe Ramazan i znate kad imamo 200-250 ljudi u restoranu i na terasi i po bašti, prosto nemoguće ovaj meni, ali mi uvijek znači imamo neki meni koji mi osmislimo, gde znači ima neki 5-6 vrsta jela i obično kod nas narod voli dosta mesa, bude pečenja, šta je znam, stali specijaliteta, tako da čini mi se relativno brzo damo i ta glavna jela u mesecu Ramazanu, što je naš moto, znači kad gosti dođu u Ramazanu, naša poenta da neki 15-20 minuta dobivaju glavno jelo, nakon pola sata kafu i slatku i što je po meni, mislim, baš dovoljno vremena da se ljudi spremi za teravi i za ostale obaveze koje imaju. Sve je počelo od restorana Saz, od banket sale, pa onda je bio naš novi projekat Kula Saz. Unazad par godina imamo apartmane na Koponiku u hotelu Zonet koji baš dobro rade. U Budvi imamo 4 svoje apartmana i neke apartmane koje rentamo u hotelu Trekani. To je sasvim solidno bilo unazad 3 godine. A od ove godine planiramo završetak jednog apart hotela u Bečićima koji će isto biti na halal konceptu. Imaće znači 3 hotelske sobe i 12 apartmana, bazen, sve ostalo što prati, znači, i nadam se da će to raditi uspešno kao i što je restoran Saz radio do sada. Regionalnu turističku organizaciju Sandžaka očekuje i predstavljanje na Lukavičkom sajmu u Bosni i Hercegovini. Sa direktorom turističke zajednice kantona Tuzla smo dogovorili jedan nastup na Lukavičkom sajmu i sa direktorom Lukavičkog sajma ponudit ćemo lokalnim turističkim organizacijama i svima u turističkoj industriji sa ove tri destinacije da se zajedno regionalno predstavimo Tuzlanskom kantonu, jer smatramo da je tržište veoma interesantno, tržište od 500.000 ljudi je interesantno za nas, a i njima će biti interesantno ono što budemo ponudili njima kao Sandžak, kao jednu turističku poželjnu destinaciju. Gegić je zahvalio svim svojim partnerima i saradnicima na ukazanom poverenju i saradnji, kao i doprinosu koju su pružili regionalnoj turističkoj organizaciji Sandžaka. Pored restorana Saz, Gegić je zahvalio i vlasnicima hotela Tađi Vrbak, Energy Astra 2017, Spa Aqua Termalu, Element City Centru i Radio Televiziji Novi Pazar. Na posljednjem predstavljanju u Budvi sa logistikom i promomaterijalom pomogle su lokalne turističke organizacije Novog Pazara, Tutina, Sjenice i Prijepolja. Sa dolaskom lepog vremena aktualizovana su i vikend putovanja. Novopazarci već ovog vikenda imaju priliku da prolećne temperature iskoriste za putovanje u Drač, letovalište u Albaniji, koje je prošle sezone u ponudi turističke agencije Znak izazvalo veliko interesovanje kod ovdašnjih putnika. Pre uskršnjih i prvomajskih praznika i nekoliko neradnih dana, Novopazarci imaju prilike da već ovog vikenda otputuju u Albaniju, u sve popularnije letovalište Drač. Mesta ima još malo, kažu u agenciji Znak, koja je organizator putovanja. Ono što smo mi pripremili jeste upravo za 30. mart, znači kada će biti lepše vreme, u najavi je naravno, da će temperatura biti negde oko 17 stepeni, jeste Drač, turističko putovanje od 3 dana sa obilascima. To je Kruje ili Kruja, kako god ko nazvao, mesto u blizini Drača, istorijsko mesto koje je jako lepo da se poseti i obiđe, zatim Tirana,
stari deo grada i u povratku će biti Prizren. To je ono što će biti uskoro i što već je grupa formirana da se ide i naravno da će uživati pored mora i u morskim tom vazduhu i u druženju. Ova agencija za sve zainteresovane je pripremila specijalnu cenu za ovo vikend putovanje, a u pripremi su i putovanje za predstojeće praznike. Cena je vrlo popularna, 75 eura za dva polupansiona, znači doručak i večera, švedski sto, hotel je Bonita sa 4 zvezdice, zaista je on dobar hotel, na samoj obali mora, tako da uz to će biti druženje naravno uz muziku u večernjim satima, tako da ćemo provesti jedan lepa tri dana u Albaniji. Agencija Znak za ovo leto je osim Drača pripremila i aranžmane za Valonu i Sarandu kada je u pitanju Albanija. Školska takmičenja, manifestacije Šta znaš o saobraćaju trebalo je da budu završeno do sutra, 30. marta. Kašnjenje testova koje distribuira Automoto Save Srbije dovelo je škole u nezavidnu situaciju jer od ponedeljka počinje raspust. Danas je o ovom problemu bilo reči i na sastanku direktora osnovnih i srednjih škola koji je održan u Novopazarskoj osnovnoj školi Stefan Nemanja. Stav organizacionog odbora manifestacije kao i direktora osnovne škola na današnjem sastanku u osnovnoj školi Stefan Nemanja je da se takmičenje održi u subotu. Od ponedeljka počinje školski raspust. Na taj način je bez krivice organizatora manifestacije u Novom Pazaru takmičenje dovedeno u nezavidnu situaciju da se održava u poslednjem trenutku. Mi ćemo do 30. ovog meseca završiti školska takmičenja. Testovi su juče stigli iz Automoto Saveza. Danas ćemo ih distribuirati svim osnovnim školama i pokušat ćemo da pokrijemo što je moguće više učenika. Cilj je da se znanje o saobraćaju omasovi u tolikoj meri da deca budu što bezbednije u saobraćaju. Jer imamo škola u centru grada gde deca prelaze ulice, raskrsnice i bitno je da znaju saobraćajna pravila radi svoje lične bezbednosti. Na koji način će to biti organizovano u vašoj školi? U našoj školi, kao i svake godine, mi ćemo pokušati da pokrijemo što je moguće više mlađih razreda. Najbitnije je da deca prvog, drugog, trećeg i četvrtog razreda se upoznaju sa osnovnim pravilima u saobraćaju. Znamo da će i u drugim školama kolege na taj isti način odraditi svoj deo posla. Da li ste imali uvid u testove, koliko su oni ove godine teški, koliko će to biti problem za osnovce? Testove još nismo stigli da pogledamo, radi teškoće. Obično đaci dosta stvari poznaju. Dobra stvar je što u većini škola imamo označenu signalizaciju za decu, imamo urađene ograde za đake, imamo ležeće policajce koji upozoravaju vozače da se približavaju školi i da smanje brzinu. Opštinska takmičenja ili u slučaju Novog Pazara gradsko biće održano 21. aprila, domaćin svim osnovcima biće osnovna škola Stefan Nemanja koja ima najbolje uslove za ovu manifestaciju. Prvi deo festivala stvaralaštva mladih u okviru kog su nastupile osnovne škole je završen i predstavili su se učenici 14 osnovnih škola iz Novog Pazara. Žiri je već sumirao rezultate i odabrao one koji su se plasirali za učešće u finalnim takmičenjima. Njihov opšti utisak je da je ovo najbolji nastup mališana od kad se održava ovo takmičenje. Generalna koordinatorka festivala stvaralaštva mladih, Hasna Ziljkić, kaže da je do sada nastupio veliki broj talentovane djece i da su zbog ograničenog broja učesnika u finalu jedino nijanse odlučile ko je najbolji. Ona kaže da je saradnja sa koordinatorima škola i nastavnicima također na najboljem nivou. Osnovci iz 14 škola takmičili su se u drami, recitaciji, skeču, plesu, folkloru, solo i horskom pjevanju, kao i u likovnom stvaralaštvu.
Ono što je primetno ove godine na sceni tokom festivala Stvaralaštva mladih jeste veliki rad i trud sa djecom, zatim njihova kreativnost i slobodno možemo se pohvaliti da je zaista ovogodišnji festival Stvaralaštva mladih jedan od najboljih do sada, barem kada se osnovne škole u pitanju, i najbolji i kada je scena u pitanju i u organizacionom smislu. Sve pohvale naravno na račun škola, njihove nastavnike, posebno na račun glavnih koordinatora, na kojima je naravno apsolutno sve i scena i organizacija. U okviru festivala već je počelo nadmetanje srednjoškolaca. Do sada su nastupili učenici medicinske, ugostiteljsko-turističke i tehničke škole, a nakon njih svoj talenat pokazat će učenici ekonomsko-trgovinske škole. Programi finala biće održani nakon 12. aprila. U galeriji Multimedijalnog centra sutra će biti otvorena izložba slika Esme Alomerović pod nazivom Znaci. Biće izloženo 15 odabranih radova mlade umjetnice koji su deo njenog magistarskog rada. Otvaranje izložbe je u 19.30. Koordinatorka u galeriji Multimedijalnog centra Ajla Dazdarević poziva likovnu publiku da dođe i pogleda radove Esme Alomerović i da podrži ovu mladu umjetnicu, istakavši da se radi o njenoj prvoj samostalnoj izložbi koja je po mnogo čemu specifična. Na samoj izložbi bit će predstavljeno 15 Esminih radova rađenih na kombinovanim tehnikama na dimenzijama 80x80 i ono što je karakteristično jeste da se na svim radovima vidi snažan Esmin slikarski izraz gde je ona motivima i simbolima nišana kao specifičnim muslimanskim nadgrobnim spomenicima i harfovima dočarala jedan, kako bismo rekli, vanvremenski, neki nedodirljivi i okom nedokučivi svet. Esma Alomerović rođena je u Novom Pazaru 85. godine. Osnovne studije slikarstva završila je na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru u klasi profesora Ervina Ćatovića, koji će i govoriti o Esminom slikarstvu i talentu na samom otvaranju izložbe. Vreme je za sport. To znači da mi se ovog trenutka u studiju pridružio kolega Miljan Minić. Miljane, dobrodošao u Dnevnik. Hvala Senka, bolje te našao. Večerašnji sportski blok počinjemo jednom lepom informacijom s obzirom da smo dobili reprezentativca u futsalu. Tako je. Govorimo o povratku boksa na velika vrata s obzirom da je to danas i potvrdio direktor Sportskog saveza. A pogledat ćemo u narednim minutima i taj spektakularni gol Avdića kojim je juče izvojevao pobedu protiv Jagodine. Da, vrlo važan moment. Prvo timac Novog Pazara, 19-godišnji Mehmed Avdić, postigao je prvenac u plavom dresu koji je njegovom timu doneo tri važna boda na gostovanju u Jagodini. Akcija je krenula od Stefana Markovića, veliki deo posla uradio Admir Keca. Avdić je u 77. minutu pogodio za skok do šeste pozicije na prvoligaškoj tabeli. Plavić u nedelju od 18 sati na gradskom stadionu u derbiju 19. kola Prve lige Srbije dočekati ekipu Beogradskog Sinđelića. A bokseri Novog Pazara, Emir i Ekrem Hanuša, postali su nedavno prvaci Srbije u konkurenciji mladih takmičara, odnosno juniora. Tim povodom šampione države i njihove trenere primio direktor Gradskog sportskog saveza Emir Mehmedović. Mehmedović ističe da su posle dužeg vremena novopazarski bokseri ostvarili dobre rezultate na amaterskom ringu i najavljuje da će uspesi Emira i Ekrema Hanuše biti adekvatno nagrađeni. Ja želim da čestitam ovim momcima i rukovodstvu bokserskog kluba Novi Pazar na ostvarenom rezultatu. Svakako da je ovo jedna uvertira za nastavak priče koju smo već načelno dogovorili sa predsjednikom Bokserskog saveza Nenadom Boročaninom da grad Novi Pazar bude jedan od šest gradova koji će učestvovati u formiranju nove kvalitetne lige koja je planirana u drugom delu ove godine, negde od septembra. Sve koji se bave plemenitom veštinom posebno raduje činjenica da će uslovi za trening uskoro biti kudikamo bolji. Vrijedi napomenuti da je u završnoj fazi projekat izgradnje sale za borilačke sportove, tu pre svega mislim na boks. Svakako očekujemo bolje dane za ovaj sport u bliskoj budućnosti. Emir Hanuša je najbolji mladi bokser u Srbiji u kategoriji do 56 kg. Stvarno mi znači što sam postao prvak države, jer to mi je otvorilo dosta vrata mog uspeha. Već sam bio na jedan međunarodni turnir u Mađarskoj. Pokazao sam se dobro jer to mi je prvi međunarodni turnir.
Dalje šta očekujem, pošto očekujem zlatnu rukavicu i zlatni gong za jul mjesec otprilike, spremaću se dobro i nadam se najboljem rezultatu. Ekrem Hanuša je bez spremca kod juniora u papir kategoriji. Uskoro treba da budem nekim pripremama, pa ćemo poslije idemo neke međunarodne turnire i nešto. Očekujem sa mojim najboljim trenerom da kažem i sa mojim bratom da ću ostvariti najbolje cilje. Trenira ih nekadašnji seniorski prvak Srbije Dževad Ibrović. On veruje da pazarskom boksu predstoji svetla budućnost. Nižu pobjede, upečatljivi su, prvaci su države, Emir u reprezentaciji, Ekrem uskoro čeka, očekuje poziv i ja sam siguran da mi možemo da imamo evropske i svjetske prvake. Direktor kluba Esad Beširović kaže da su titule osvojene zahvaljujući velikom trudu. S obzirom da nije period kakav se dešava u gradu po pitanju boksa, boks doživljava novu renesansu, grad pomaže Novi Pazar, ja sam zaista zadovoljan tom pomoću, on je dosta velika, možda bude još veća, ali zaista i ovom pomoću koju sam pođe, ja sam izuzetno zadovoljan, a rezultate njive pomoći jeste i te dve zlatne medalje. Prvotimac futsal ekipe Novog Pazara Milan Mutavđić debitovaće za reprezentaciju Srbije u prijateljskim utakmicama protiv evropskog prvaka Portugala u Sinesu. Dve selekcije će prvi meč u tom portugalskom gradu odigrati 3. aprila u 19.15, dok će dan kasnije odmeriti snage od 18 časova. Reprezentativci Srbije okupit će se 1. aprila u Staroj Pazovi, a na spisku selektora Gorana Ivačića nalazi se 14 igrača. U petak sunčano i još toplije, za vikend promenljivo vreme. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna 23 stepena, u Novom Pazaru 18. U Srbiji u petak pretežno sunčano i relativno toplo za ovo doba godine, samo se na krajnjem severu tokom jutra očekuje oblačno sa slabom kišom. U toku večeri i noći u svim predelima Srbije na oblačenje, a na severu i zapadu ponegde se očekuje i slaba kiša. Duvaće umeren do pojačan vetar južnih pravaca. Minimalna temperatura od 4 do 10, maksimalna dnevna od 17 do 23 stepena. U Novom Pazaru sunčano sa maksimalnih 18, dok će u Prijepolju biti 19 stepeni. Za stepen toplije očekuje se u Prijepolju. Sunčano i prijatno toplo bit će u Tutinu sa 14, dok će u Sjenici i Novoj Varoši biti 13 stepeni. U subotu meteorolozi najavljuju veoma toplo sa sunčanim intervalima. Temperatura do čak 25 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno i svežije sa kišom, a na planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Maksimalna temperatura do 17 stepeni. Početkom sljedeće sedmice postepen porast dnevne temperature i pretežno sunčano vreme. Iz elektrodistribucije Novi Pazar obaveštavaju korisnike da sutra u vremenu od 8 do 15 časova neće biti struje u ulicama Pribojskoj i Zlatarskoj. Isključenje je planirano zbog radova na izmeštanju mernih mesta. Ova informacija posljednja je u dnevniku. Za kraj se još jednom podsjećamo najvažnijih vesti. Delegacija Novog Pazara, predvođena gradonačelnikom Nihatom Biševcem, prisustvovala konferenciji povodom završetka četvorogodišnjeg projekta za razvoj privatnog sektora. U novopazarski dispanzer stigao Simflorix, nova vakcina za decu protiv opasne bakterije pneumokok. Prvi deo festivala stvaralaštva mladih u okviru kog su nastupile osnovne škole završen, počelo predstavljanje srednjih škola. Direktor Novopazarskog sportskog saveza Emir Mehmedović primio šampione Srbije u boksu Emira i Ekrema Hanušu, ocenivši da je posle dužeg vremena ostvaren značajan rezultat na amaterskom ringu. U petak sunčano i još toplije, tokom vikenda promenljivo, temperatura u Novom Pazaru do 18 stepeni. Toliko u ovom izdanju dnevnika. O ovim i svim ostalim informacijama detaljno se informišite na našem sajtu, društvenim mrežama i Android aplikacijama. Hvala vam za pažnju i prijatno veče uz program Radio Televizije Novi Pazar.